Partizanu se uvaljuje Zi Jin, Vazura samo nije uradio trostruki salto unapred i trostruki salto unazad da bi dobio milion evra od najveće trovačnice. Zašto Partizan milion evra, a Zvezda 5 miliona evra? Pa to je tako kako Aleksandar Vučić vidi prosečnog navijača Partizana. To je niža rasa koja 5 puta manje vredi od navijača Crvene Zvezde. Navijači Partizana u glavi Aleksandra Vučića su nešto kao egipatski robovi. Nešto, razumete, kao, razumete ono, bukvalno niža rasa. I on je Vazuri dao milion evra da on kao stavi to na dres i da 37 puta zahvali predsjedniku države u ime igrača, u ime njihovih porodica, u ime njihove šire i uže familije, u ime Zeke milionera, u ime Gordana Petrića, u ime Ivice Kralja, u ime, razumete, u ime babe i dede, čukun dede i pradede, do Adama i Eve, svi preci, svih u Partizanu, zahvalili su se Aleksandru Vučiću na milostinji od najveće trovačnice u ovoj zemlji, zbog koje stotine i stotine ljudi i dece se razboljevaju, zbog čega su krcate klinike onkološke od brutalnog zagađenja, od toga što su na istoku Srbije suspendovani svi ekološki zakoni ove države. To su ti skandalozni posljednji trzaji Aleksandra Vučića i posljednji trzaji tih skandaloznih naprednjačkih uprava u Partizanu.